Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Njujorku sa predsednikom Islamske republike Iran tokom zasedanja 79. Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i sa njim razgovarao o najvažnijim aspektima saradnje Srbije i Irana i o globalnim geopolitičkim prilikama, a posebna tema razgovora bila je teška situacija srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Predsednik Vučić je na Instagramu naveo da je u srdačnom susretu sa predsednikom Islamske republike Iran naglasio značaj institucije Ujedinjenih nacija u naporima da se intenziviraju dijalog i diplomatske aktivnosti u cilju što bržeg smirivanja svih sukoba, čije posljedice su već duboke i dalekosežne. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović izjavila je da će se tokom 2025. godine intenzivno raditi na tome da se izjednače početna plata zaposlenih u prosveti sa početnim platama u ostalim sektorima, ali da to sada nije moguće zbog finansija kojima raspolažu. Resorna ministarka je rekla novinarima da je u dijalogu koji vodi zajedno sa premijerom Milošem Vučevićem sa predstavnicima reprezentativnih sindikata ponuđeno da povećanje plate prosvetara od januara naredne godine bude 12%. Reprezentativni sindikati prosvete najavili su utorak da će stupiti u jednodnevni štrajk 2. oktobra, za kada su u podne najavili protestni skup ispred Skupštine Srbije i šetnju do vlade Srbije. Na teritoriji Srbije do 22. septembra registrovana su 54 slučaja obolevanja od groznice zapadnog Nila u ljudskoj populaciji, saopšteno je danas iz Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Na teritoriji Mačvanskog okruga registrovan je jedan slučaj groznice zapadnog Nila sa, kako je navedeno, verovatnim mestom zaražavanja u Grčkoj. Prema posljednjem izveštaju Evropskog centra za prevenciju i kontrolu bolesti do 4. septembra u državama Evropske unije i Evropske ekonomske zajednice, prijavljeno je 611 slučajeva obolevanja od groznice zapadnog Nila u humanoj populaciji. Više od 120 izlagača iz Srbije i regiona predstavit će svoje proizvode i usluge tokom dvodnevnog regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi koji će biti održan sutra i prekosutra. Kompanije koje su uzele učešće na sajmu predstavit će širok spektar proizvoda i usluga iz različitih industrija, dok će posjetioci imati priliku da istraže izlagački program koji obuhvata metalnu i plastičnu galanteriju, preradu drveta, hemijsku industriju, IT opremu, građevinarstvo, tekstil, obuću, prehrambenu industriju, mehanizaciju, poljoprivredu, kao i turizam i ugostiteljstvo. U sklopu pratećeg programa biće organizovan sajam zapošljavanja gdje će svoje ponude predstaviti više od 20 kompanija koje će zainteresovanima ponuditi preko 450 slobodnih radnih mesta. Kako EPS najavljuje, sutra će pojedine ulice u Vojki i Novoj Pazovi biti bez električne energije. Tačan spisak svih možete pogledati na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Sutra će u Staroj Pazovi biti održana posljednja akcija dobrovoljnog davanja krvi na otvorenom u ovoj godini koju organizuje Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine. Akcija će se održati ispred zgrade opštine u periodu od 8 do 13 časova. S obzirom na to da su sve krvne grupe u deficitu, organizatori pozivaju sve dobrovoljne davaoce da se odazovu i daju krv, čime će nekome pomoći i možda spasiti život. Odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove započeo je novu sezonu na najbolji mogući način. Jučerašnjom pobedom od 3-1 protiv istoimenog kluba iz Užica plasirale su se u četvrtfinale Kupa Srbije. Svi su sa nestrpljenjem čekali da vidi igru podmlađenog sastava Jedinstva na čelu sa trenerom Jovom Cakovićem, koji je najpre poželeo strpljenje i podršku za mlade igračice. Zbog nedostatka iskustva i očekivane treme, Staropazovčanke su nesigurno ušle u meč i dopustile protivnici da relativno lako dobiju prvi set. Od drugog seta je sve krenulo nabolje za domaći tim koji se razigrao, osetio teren na pravi način i izjednačio rezultat. Nakon toga se i publika probudila te pružila punu podršku do kraja utakmice, do pobede. Pored Jedinstva, svoje mesto u četvrtfinalu je izborio i Tent iz Obrenovca.
Aeromodelar Božo Grubić iz Nove Pazove nastavlja i ove jeseni da niže uspehe. Na nedavno održanom prvenstvu Srbije na poligonu u Aracu kod Zrenjanina, Grubić je u disciplini F1B slobodnoletećim modelom zauzeo prvo mesto i time postao šampion Srbije. On je član aerokluba Nova Pazova, prošlogodišnji svjetski prvak, a ove godine kao član reprezentacije Srbije u vazduhoplovnom modelarstvu u kategoriji F1B postao je vicešampion Evrope. Sutra ujutru hladno, tokom dana pretežno sunčano i toplije. Najniža temperatura od 10 do 16, najviše od 25 do 30 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.